Dešava se tamo napolju na evropskim svjetskim, oni padnu zajedno, nije to ništa sporno, ali... Ajde, Čijači! Druga runda. Znači, kako da kažem, head judge i sudija u ringu, njihova slobodna procena. Da li on tim bacanjem išao njemu da primjeći drugi koš ili je jednostavno se tehnika desila? Gledno je kad neko skoči pa ne nanavi.
najutim negdje vazne, udadi još jedan znaš, no, ima gdje ima za vrata. Odmah kad vidiš kad ima njega nadrata. Dejam punit kuna. Idemo tako čemu. Isto će! Čestitamo, bojite takmičara, jako ga prvuče.